Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa huwal khasir أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Mi smo došli do 36. ajeta u uzvišeni Allah kaže فَزَلَّهُمَ الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَ مِمَّا كَانَ فِيهِ وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ. Ali šejtan navede na grijeh i zbog njega ih izvede iz onoga u čemu su bili. Siđite, rekao smo mi, jedni drugima ćete neprijatelji biti do određenog vremena, na zemlji je vaše boravište i neko vrijeme uživanja. Okulne bitu, i mi rekao smo siđite. Ovo ukazuje da su Adem, da je Adem bio u džennetu i njegova supruga Havva, da su bili u džennetu vječnosti, jer se silazi sa višeg na niže. I ne može biti glagol u arapskom jeziku habata osim sa višeg na niže. Pa ako su bili na zemlji, onda nisu imali potrebe da silaze nigdje. Pa je to, znači, još jedan od dokaza da je naš praotac Adem boravio u džennetu vječnosti. فَزَلَّهُمَ الشَّيْطَانُ عَنْهَا. Ali i šeitan navede na grijeh. إِنَّمَا اسْتَزَلَّهُمُ الشَّيْطَانُ بِبَعْدِ مَا كَسَبُوا. Uistinu je šeitan naveo da posebno zbog onoga što su prije počinili. فَوَسْوَسَ لَهُمَ الشَّيْطَانُ. Šeitan im je vesvese unosio, njima dvoma. Pa ih je naveo da posrnu, da učinu grešku, da učine grešku. زَلَّةُ عَالِمٍ je pogreška učenjaka u njegovom ijtihadu. A ovdje se kaže فَزَلَّهُمَ الشَّيْطَانُ عَنْهَا. Pa je šeitan učinio da posrnu nisu, znači njegov postupak nije bio dobar i nije bio razborit. Po jednom drugom kirajetu ovo se uči فَزَالَهُمَ الشَّيْطَانُ. Pa je šeitan premjestio s mjesta na mjesto. فَزَالَهُمَ فَزَالَهُمَ. Značenje je ovdje, smisao je jedan, ali šeitan nema mogućnosti da premjesti nekoga sa mjesta na mjesto. Ali budući da je on bio razlogom tog njihovog postupka, on ih je, znači, nagovarao na tako nešto, pripisano mu je da je on to učinio. Jer čovjek ne mora nešto direktno učiniti sobom, ali je to uzrokovo, pa kažemo, halifa ga je ubio. Halifa nikoga ni dolazi ubio, nego je naredio nekome da ga ubije, jel tako? Ili kažemo, ubio ga je, ne znam, ubila ga vlast. Jer su oni naredili, znači, to ubijstvo. I slično tome. Pa kad se kaže, halifa je bičeo imama Ahmeda. Nije halifa sobom ustao da bičuje nikoga, nego, znači, naredio je da tako nekome. Pa je ovdje šeitanu, znači, pripisano to zbog toga što je on bio razlogom, znači, tog postupka. فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَ فِيهِ. Pa je izveo iz onoga u čemu su bili. Ova riječ فَأَخْرَجَهُمَا je bitna ovdje.
Jer ona ukazuje da je Adem a.s. izveden iz dženneta. Jer kada se kaže fe ezalehoma šeitan, pa je šeitan premjestio, bio je razlog njihovog premještanja, pomjeranja, znači u džennetu na jednom mjestu bili, pomjerili šta? Na drugom mjestu. Može se razumjeti. Upali su grešku, posrnuli, ali sve to nije dokaz da su zbog toga šta? Izvedeni, ne može se na osnovu te riječi zaključiti, nego dolazi druga riječ koja kaže fe ahređehoma, pa je njih dvoje izveo iz onoga u čemu su bile. To je već drugačije. To je znači značenje promijenjeno i dobio se znači smisao, željeni je li smisao. Pa su izvedeni znači na, pušteni na zemlju jer su od zemlje stvoreni i ponovo su vraćeni tamo gdje su i stvoreni, odnosno odakle su stvoreni, iz čega su stvoreni. Šeitan svakako nije htio. Šeitan nije htio da Adema izvede iz dženneta. To nije bio njegov osnovni cilj. Njegov osnovni cilj je bio da Adem izgubi deređu i stepen koji ima kod svoga gospodara. Znači, imao je stepen, šeitan je imao stepen, pa ga je izgubio. Pa je to isto želio kome? Adem. Međutim, uzvišeni Allah je htio nešto drugo. Pa je izveo Adema iz dženneta, iako je bio u blizini gospodara svoga u džennetu, pa je spušten na zemlju da bude namjesnik. Pa opet nije i jazad billahi ta'ala proklet, niti ponižen, nego opet postao namjesnik na zemlju. I da bude otac čovječanstva i svi ljudi koji dolaze nakon. Pa nije šetan postigao svoj cilj, osim da kažemo djelovično to što je naveo Adem ali sam da grije. Thumme ijtabahu rabbuhu fetabe alaihi wa heda. Potom ga je njegov gospodar odabrao i oprostio i na pravi ga put uputio. Pa je stoga šetan izgubio, jel tako? I nije postigao željeni cilj, jer je Adem a.s. nakon toga upućen i oprošteno mu je i on je kod Allaha posebno odabran. Islamski učenjaci se razilaze kako je to šeitan zaveo Adema, na koji način? Kako je zaveo Adema i kako je zaveo Havu? Mes'ud, Ibn Abbas i drugi kažu da je to bilo direktno. Da je on bio tu i da je direktno im govorio, došaptavao. I to potvrđio ajet u kojem uzvišeni Allah kaže وَقَاسَمَهُمَا إِنِّي لَكُمَا لَمِنَ النَّاصِحِينَ. I on se njima zaklinjao, kaže ja sam vama savjetodavac. Ja vam iskren savjet dajem. Iz polješnjeg značenja tog ajeta se razumije da je to bilo na tako u blizini. Savjet se znači daje u tom slučaju, je tako, u blizini, pa bi to bilo direktno. Neki učenjaci kažu, kako spominje Abdurrezak, da je šeitan ušao u džennet, da bi, jer šeitan je prije toga šta? Protjeran je džennet, da nije htio da šta? Da učini se što, nije htio da se pokori, pa je protjeran. Proklet je protjeran. Dobro, kako je sad on ušao, ako je to direktno bilo, kako on ušao u džennet? Kažu, šeitan je ušao u džennet posredstvom zmije. Zmija je bila kao deva. Imala noge, tako. I on je zamolio više životinja koje su ulazile, izlazile iz dženneta, da uđe sa njima, pa ga nisu prihvatili. Pa je zmija prihvatila da uđe, ušao je u usta i ušao u džennet. I kada je ušao u džennet, onda je... Onda je Ademu tako odnosio vesvese, pa nije uspio, pa je otišao do tog drveta, pa ubrao nešto s tog drveta i donio ga Havu. Kaže, pojedi. I ona pojela. Potom je došao, ona je došla kod Adema, kaže, ja sam pojela, ništa mi nije bio. Pojedi ti. Pa je on pojeo, pa mu se je ukazalo stidno mjesto. Pa je ušao
u deblo tog drveta, u stavu, sakrio se. Pa je uzvišen je Allah došao i rekao, gdje si Ademe? Kaže, tu sam gospodar. Kaže, šta je bilo, što se sakrio? Kaže, stid me, stidim se tebe, gospodar. Stidim se tebe i onoga što sam jeli, i onoga što sam učinio. Pa mu je rekao gospodar, kaže, idi, silazi na zemlju, od nje si stvoren, a tada je zmija prokleta, pa su njene noge uvučene u njen stomak. I izgleda kako danas, jel, kao što danas izgleda, i rečeno je vi ste jednim drugima neprijatelji, a na sudnjem danu se se zmija jade, pa je kao je zbog toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio ubistvo zmija. Ova priča od Benu Israila potom. I ova priča je batil. Ova priča je batil. I ovo je odnos Benu Israila prema njihovom gospodaru. Tako se ophode prema svome gospodaru. Dolazi gospodar i pita, gdje si Ademe? Ne zna gospodar gdje je Adem, dok se Adem ne javi. Pa Adem kaže da je u deblu, se sakrio. I gospodar ne zna uzvišeni da šeitan ulazi posredstvom zmije u džennet. Nego se šeitan sakrije i to prođe nekako. Jeli? To je suprotno našem vjerovanju, našem gospodaru, tabarakatala. Ne može ni list u gori pasti, a da on ne zna. Niti ima nešto suho, niti svježe sirovo u utrobi zemlje, a da to uzvišeni Allah ne zna. Pa je ova priča definitivno neistina i batil koji se ne može znači prihvatiti na ovakav način. Naravno, šeitan, braću, ima pri svakom čovjeku on ima njegovu slabost. Koristi njegovu slabost. To koriste i ljudi danas jedni među drugima, ali šeitan je posebno vješt u tome. Onome koji je siromašan, on prilazi sa strane imetka. Ako uradiš tako i tako, to i to, i zaradiš velike pare. Je li to haram ili nije haram? Nije bilo. Čovjek koji je bolestan za ženama, prilazi mu s te strane. I tako svakome prilazi. I on to najbolje zna i umije. Iz toga čovjek ne bi za sebe smio biti siguran nikada da je on jak i da on sebe ispitiva, da on sebe iskušava, da on sebe oprobava. Kakav je on? Mani se toga. Jer su bili puno veći abidi, pa su pali na iskušenjima, jer šeitan ima radno iskustvo koje nema, čovjek radi 45 godina nešto i kaže se, ekspert je za to i to. Kakav je šeitan ekspert od početka dunjalku danas? Koliko je ljudi u kufur? Većinu ljudi uvijek u kufur odvede. Kakav je on ekspert za odvođenje sa pravog puta? Nema opasnijeg eksperta od njega i većeg. Doduše, među Benu Ademom ima onih koji mu liče. Ali da čovjek dođe i da sebe ispitiva svoj sabor i svoj iman na takav način, to bi definitivno bilo pogrešno. Pogledajte čovjeka. Uzvišeni Allah kaže Ademu u džennetu. Imaš Ademe sve, sav džennet je tvoj. Osim ovoga da jedi odakle hoćeš i kako hoćeš, kako požeš. Ali ovo ne diraj. Između toliki blagodati. Zamisli, ti imaš, ne znam, nešto, ne možemo porediti, naravno, ne bude poređenje nikako sa džennetom. Nemoguće je porediti dunjaluk i džennet. I uzvišeni stvoritelj, spominjemo, kažemo, ne poredimo ni sa čim, to bi izgledalo ovako i ovako. U našim očima. Imaš, ne znam, ispred sebe hiljade, stotine hiljada vozila, nema čega nema. I kaže, ti nemoj dirati ovo ovdje, a sve drugo koristi. I šeitan ga navede na ono što je. Pa je šeitan u tom pogledu, znači, jako iskusan i zna dobro ovaj, jel, šta će raditi. Pa je prišao u tom drvu, koje smo kazali da je drvo bilo? Grožđe, pšenica, kogu, kravi ubrze, one zrna. Jel tako? To je bilo priče Benu Israila. Ne znamo o tome šta je bilo, pouzdano ništa nemamo i o tome ne treba pričati, ne treba raspravljati o tome plaho, iako su neki učenjaci pisali o tome. Knjige koje se zove Mubhamatul Kur'an, nepoznanice u Kur'anu, su pisane knjige, o tome je pisao Imame Suheli, napisao je knjigu, i napisao Ibnu Džema'a, i druga skupina učenjaka su pisali o tome. Ali su pređene granice. Uzvišeni Allah što nam je prešutao, to ne treba tako. Ovo drvo ne trebate znati koje je. Nemate nikakve koriste u tome da znate.
da je bilo za vas koristi ovdje da znate to, uzvišeni Allah to vam spomenuo. Jer je njegove riječi su najpotpunije i njegova vjera je potpuna i nije nas ostavio poslanik sa osobom nego na jasnom putu njegova noć kao njegov dan. Znači, nema nikakve nejasnoća. I ono što ti je prešutano, i od kakvog je drveta bila lađa Nuh, alaihissalam, i štap Musa, alaihissalam, i kako se zvao pas koji je bio u pećini koje vrste, kakve potrebe nemaš da to znaš. I da to se samo može ukazati da je bilo tu bespotrebni rasprava i priča koje ne koriste. A u protivnom, ono što je uzvišen Allah prešutao, nemamo potrebe, znači, za tim, i našto nemamo mogućnosti da dođemo do toga. Ko danas može pouzdano potvrditi od kakvog je štapa, od kakvog je drvet bio štapu sa ovisom. I na osnovu čega, na šta da se pozovemo da to potvrdimo. Neki učenjaci kažu, ne, nije šeitan ušao, zmij niti je ušao džennet, nego je on to iz daleka radio. Izvan dženneta on je ubacivao šubhe, jer šeitan kola ljudskim tijelom kao što kola krv. A tako, da li je to stvarno tako da šeitan kola, ili je to simbolika za njegove vesvese koje govori, tu su dva mišljenja kod islamskih učenjaka. Ispravnije mišljenje da je to da šeitan zaista shodno spoljašnjeg značenja hadisa ne može kolati čovjekovim tijelom. Jer tako je hadis rekao. Međutim, postoji ta druga mogućnost, jel tako, da to bude da to bude time naznaka, jeli, koliko je snažan u svojim besvesama i da čovjeku došaptava i da kažu, ali ja ne osjetim, kaže da šeitan mi hoda po tijelu. Kako može hoditi, ja ne osjetim. Dobro, osjetiš li krv kad ti hoda po tijelu? Ne osjetiš. Osjetiš kako ti bubreg radi? Ne osjetiš. Kako mozak radi? Ne osjeti čovjek. Ne mora znaš da mora čovjek sve osjeti. Funkcioniše u njemu nešto što je najsloženije, što čovjek nikad neće napraviti da živi, kad bi mogao čovjek živjeti do vijeka, nikad to ne bi mogao napraviti ono što uzvišeni Allah stvorio. A čovjek ništa ne zna šta radi. I ne radi tvojom voljom. Zaustaviti rad srca, reći sad će stati i ja mu zabranjujem da radi. Ne može. Pa kazati da šeitan hoda, da kola ljudskim tijelom, nije znači nimalo daleko istinu u stvarnosti. Biće ome još govora u suri Al-Araf, inša Allah. Neki kažu da je mudrost od izvođenja Adema iz dženneta, da je mudrost u tome da bi se na zemlji počeo život. Na zemlji počeo život, da bi ljudi na zemlji se razmnožavali, što nije nimalo, znači, daleko. Mislim, odjeli od ispravnog mišljenja. Spominje se da je zmija bila sluga Adema u džennetu, pa ga je pronevjerila, da je dozvola znači, da Iblis uđe posredstvo nije, znači, u džennet, pa je zbog toga izazvano veliko neprijateljstvo između čovjeka i zmije i naređeno čovjeku da ubije zmiju, taman se nalazio i u ihramima, taman bio u obredima. I došao od Isu i Mesuda da je poslanik sam rekao ubijajte zmije sve, ako se boji njihove osvete ne pripada nam. Jer često imam tako, ko ubije zmiju, ona će mu se osvetiti, ona će ovo. To su, ovaj hadis on ima više različitih lanaca prenosilaca može se prihvatiti kao valid. To je kod Ebu Davuda došlo. I imamo kod Tabarani od Ibn Omara da je poslanik sa osvijem rekao, kaže, mi njima nismo im, sa njima nismo primili, sklopili kako smo im dat objavili. I došlo je u drugom hadisu da je poslanik sa osvijem rekao da se ubiju zmije taman iako čovjek bio u namazu. Zmija i škorpija da se ubiju taman iako čovjek bio u namazu. I došlo kod Buhari kod Muslima od Ibn Omara radijallahu anhuma da je poslanik sa osvijem rekao da se ubije zmija koja je kusore pa kratka otrovnica i koja ima dvije bijele crte na leđima. Posebno, znači, došla je naznaka da se ubiju, jer se kaže one može slijepiti onaj ko pogleda u nji i žena može odmah plod pobaciti. To je takve zmije. Dok pogledaš u nju, u njene oči ti završio svoje. Nikad više vidjeti nećeš.
I dok žena je pogleda, eto, prije vremena poroda, pobačaj. I došlo u hadisu, Sarabit Nebhan, jer ga ne uvjerali, Allah ono da je poslanik, sam sam rekao, kaže, ubijajte zmije, male i velike, crne i bijele, a onaj koji ih ubije, bit će mu iskupina od vatre, a ako ona njega ubije, on će biti šehid. Tako je došlo u hadisu, koga bilježi imam Tabarani i koga bilježi imam El-Hakim, Tirmizi, u svome dijelu navadilu Rasulu. I ovaj hadis je ništa, ne isprava. Ima potpuno slab lanac prenosilaca. Neki učenjaci kažu imaće tako nagradu zato što ona pomogla Iblisa protiv Adema. Nema potrebe za tim tefsirom. Kad je hadis batil. Hadis batil, nema potrebe za kakvim tefsirom. Kaže Ebu Ubejd ibn Abdillah ibn Saud, da je Ibn Mesud rekao, bili smo sa poslanikom Salasem na Mini, ako je došlo kod imama Ahmeda Husne. Bili smo, kaže, na Mini, pa se pojavila zmija, pa je rekao poslanik Salasem, kaže, ubijte. Kaže, pa je pobjegla u rupu. Pa je poslanik Salasem rekao, kaže, dajte mi suho palminu granje, kaže da to zapalimo, da sapalimo to granje, tako da je ona izgori. A u drugom se hadisu navodi kod imama Muslima u Sahihu, od Ibn Mesuda kaže, bili smo sa poslanikom, smo se u jednoj pećini, kada mi je objavljena sura, wal mursalati urfa. I tako mi oni koji jedan za drugim, koji se šalju jedan za drugim. Ili su meleki, ili su vjetrovi, ovisno tumačeni među islamskim učenjacima, i razilaženju na što se odnosi ajet. Kaže, pa smo uzimali tu suru sa njegovog jezika. Uzimali smo tu suru sa njegovog jezika. Znači, direktno je učenje. Pa se pojavila zmija. Pa je rekao poslanik, ubijte. Kaže, pa smo krenuli. Kaže, pa je pobjegla u rupu. Kaže, ona se sačuvala vašeg zla, kao što ste vi sačuvali njenom zla. A nije poslanik, sa osvijem naredio da se ona spavi, da se zapali. Kažu neki učenjaci, postoji mogućnost da nije imao tu vatre, da je šta, da je zapali. Prvo, ovaj rivajt je kod muslima u Sahiju. A prethodni rivajt je kod imama Ahmeda u muslimu. I prethodni rivajt prenosi Ebu Ubejde ibn Abdillah od svoga oca, to je od Ibn Mesuda. A Ebu Ubejde nije čuo hadise od svoga hadijskih stručnjaka, taj lanas preostalca prekinut. Znači, Ebu Ubejde nije čuo svoga babe hadis od Abdullah ibn Mesuda. Nije slušao hadis. Tako da, taj lanas prekinut, pa je hadis daiv, a ovaj drugi hadis ispravan. I taj način, znači, paljenja životinja na takav način, tu su došle zabrane u hadisu. Tako znači da, a ne bi se moglo ovo primijeniti i prihvatiti. Pa je ova naredba da se ubijaju zmije, ona je iz razloga što zmija šteti čovjek. Što priroda čovjeka boji se zmije. Malo je onih koji vole zmije i koji uživaju među zmijama, mogu leći. Pored psa mogu leći, spavaju pored psa. Ništa. Život i noć mu je sa psom. Ni u auto ne može, ni do trgovine, ne može da novine kupi bez psa. Ali zmija, jednostavno ljudi, priroda čovjeka beži od zmije. Pa kažu sve što je zjeti čovjeka, da bude, naravno ako znamo da može oslijepiti čovjek zbog nje ili žena pobaca prodi, slično tako. Došlo je do hadisu, da je poslanik, sam rekao, koga mi živam, El Kudaj, u svom usta, da je rekao, kaže, Allah voli hrabrost u svemu, pa čak kada je u pitanju i ubistvo zmije. Ovako je došlo u rivajetu kod imama Kulaje, ali u njegovom lancu prenosilaca ima Omer ibn Hafsan, Labdi, koji je bio nepouzdan kod hadijskih stručnjaka i ovaj hadis je ocenio slabim. Imam el-Iraqi u svome dijelu el-Mubni. Imam el-Iraqi ima dijelo, to nije Mubni od Ibn Kudame, ono je fiksko dijelo. Ima el-Mubni el-Hamil Esfar, to je u stvari valorizacija dijela
Ihya ul-Umiddin od imama Al-Gazali. I to vam piše tamo na štampi imama Al-Gazalije da je ocjena od koga? Od Irakija. A ja koliko znam da ti ocjena nema unutra. Imaju ocjene u Ihya ul dole ispod, takve su hadise. Za neke. Ja sam gledao tamo, tražio sam nešto, nisam mogao to naći. Možda nisam dovoljno ispitivao, ali to je znači jedno divo djelo od imama Irakija koji je znači ocjenio, analizirao hadise Ihya ul-Umiddin, jer djelo Ihya, pored toga što ima velike koristi definitivno, i pohvali su mnogi islamski učenjaci to djelo kao djelo, ali su s druge strane isto tako upozorili velikim upozorenjima na hadise koji se nalaze u tom djelu, nećete naći nigdje drugo nego kod imama Gazalije rahimehullahu ta'ala, i na neke druge propuste koji su se znači desili tom velikom imamu rahimehullahu ta'ala. Pa je, naravno, kada govorimo o ovome propisu, moramo dobro paziti šta pričamo. Tako. Jer danas da pričaš da ubije neko zmiju, da ubije psa, to je jako opasno. To je narušavanje javnog reda i mira. I to se može se priheftati, prikalamiti, tovar nekakvi zakon, tamo po tačkama, ili tako 122, tako 300. Zašto se nešto prikalamiti? Pa pas kada te ujeda, a ti imaš u muci nešto, nekakav metalni predmet, bolje ti je pustiti da on uradi ono što je naumio i da ti se onda itna je svakako blizu, će, to ti je puno bezbolnije nego da ga dohvatiš sa metalnim predmetom. Jer kada dohvatiš, onda imaju sve, jel tako, organizacije, na noge, za zaštitu čega? Životinski prav, jesi. I dijete, ako ti napadne, bolje kaže, sine moj, strpi se, tako je to u našoj državi gdje živimo. Bolje da te pas ujeda nego da se drugi ujede. I ostavi ga na miru, jer nemaš se pravo braniti. Na zapadu ima, kada ti uđe bilo šta od životinja, uopće što ti ne voliš, uđe kroz prozor, ne znam nekakav veliki leptir, nešto, ometate, moraš pozvati njih. Kreneš broj, pozoveš i oni dođu sa, ekipa dođe, to tako, tehničari, oni to onda odrađuju, oni ga hvataju po stanu, a ne smiješ ti se razračunavati, jer to je šta? To je nasrtanje na osnovno pravo, tako. Da Bog da našoj braći muslimanima u Siriji dajete približno isto pravo. Od zločinaca i od zvijeri koji napadaju svaki dan i ubijaju, ne naprotiv, nego pridružuju se tim zvijerima i onda ubijaju muslimani. Muslimani ehlu sunnetu od džemata, naravno. Kažem muslimani, mislim ono muslimani ehlu sunnetu od džemata. Jer drugi nisu nigdje ugroženi osim onih koji su najbolji. Pa čovjek, ako znaš da ćeš imati problema, bolje ti je zvati kako tako. Zovi ovdje vatrogasno, pa ispitaj. Prvo vidi, prije nego što uradiš nešto, ispitaj, imaš kuću, imaš iza kuće zmiju, prvo ispitaj šta će biti s tobom. Nemoj se osuđivati lako, jel tako, na korak koji te može koštati, jel tako, jer to je ugrožavanje, jel tako, životinjskih prava. Pa se čovjek toga treba čuti. Ima hadis od Ebu Sa'ima, koji je bio štićenik i Šama ibn Zuhaira. Kaže, došao sam jednog dana kada Ebu sjedal kod rije. Došao sam kada Ebu sjedal kod rije. Kaže, a on je klanjao, pa sam ušao i sjeo da sačekam da završi namaz. Kaže, pa sam čuo nekako pomiranje, kaže, u uglu jednom na plafonu. Pa sam pogledao, kaže, kod ono zmija. Kaže, pa sam ustao da je ubijem. Pa mi je pokazao, Ebu Sa'id al-Hudri, kaže, sjedite. Kaže, pa sam ostao i da ne sjedite. Pa kada je završio namaz, kaže, slušaj, mi smo, kaže, bili na Hendeku. I kaže, kada smo dolazili, kada bi dolazili u Medinu, odnosno bio je sa nama, kaže, jedan mladić koji je samo ženio. Tako. On se samo ženio, nema, znači, ovaj. I onda je poslanik sa njom dozvolio da on ide šta? Da posti mladu preko dana, ja tako. I kaže, uzmi sa sobom koplje, ja se, kaže, bojim za tebe, beru kurel. Pa je nosio koplje. Pa je došao, pa je vidio ženu da stoji napolju. Njegova. Stoji,
da vratimo. Pa je odmah digao koplje iz ljubomore. I kaže, sačekaj, kaže, Bog, kaže, spusti to koplje. Prvo kaže, pitaj šta me istrlo na polje. Kaže, ima velika zmija u kući. Pa je ušao, našao je veliku zmiju na posteli, smotana, leži. Pa je uzeo, probao je kopljem i iznio je napolje, skroz. Znači, i onda je koplje tako kako jeste, to je onda ovaj, sa kopljem je znači onako zabao u zid, u kuću drugu, šta je bilo. Međutim, ona je tada se odmotala i oko vrata i upljega. Kaže se, ne zna da li je prije ona umrla ili ona. Pa kad je to čuo poslanik, sa osadom je rekao je, kaže, u Medini, on se rekao, gospodar, kaže, Allah poslanič, kaže, dobi Allah da ga oživi, da ga vrati ponovno među nas, valja li ga? Kaže, dovite vašem prijatelju. To je bilo i to je završeno. Dovite, kaže, vašem prijatelju. Kaže, u Medini, kaže, ima džina koji su primili islam. Kaže, pa kad neko od vas vidi tako nešto, kaže, neka traži dozvolu da izađe iz kuće. Neka odmah ne poseže za ubijanje, nego kaže, neka traži dozvolu da iziđe iz kuće tri puta. A potom, kaže, ako ne bude htio, kaže, onda kaže, ubij. A kaže, idete, kaže, ukopajte vaše vrate. Pa ga udala. Tako, zmije su li velike, jako opasne, ovaj, one mogu ubiti veliku životinju. Tako, ne kaže, znači čovjek. Naravno, ova žena što je izišla na vrate, sahabika, je li ona izišla u hidžabu ili je bila bez hidžaba? Sa hijabom. Sa hijabom. To je odmah lijepo mišljenje o ashabima i tako treba da bude uvijek. Ovo pitam zato što vi često slušate od vaših daija da je žena dužna da pokrije kosu. Glavu. I kažu, ne može žena bez pokrivača na glavu. Međutim, danas je trend da se nasrće na, više nije na nikab. Nikab je nešto što je u prošlom vremenu, to je bilo i zaboravljeno. Nasrće se na hidžab, pokrivač glave. Kaže jedna, od danas više ne nosim hidžab. Ubijedla sam se da ne treba to, da to Allah nije naredio. Ona se ubijedla čvrsto, jekinima, da ne treba šta. Kada je skida mahram, ne nosila ona mahram, koliko nosila, možda je do vrijeme, do sadbove. I onda kopkala, tražila i našla ona jednu doktoricu šarijata, tamo nekako ne znam gdje je iskopala, i kaže ona, kaže, ne treba, to nema nigdje u Kur'anu spomenuto. U Kur'anu, kaže, nema nigdje spomenuto, da se spominje šta? Mahram. I to su pravi sledbenici čega? Ono, Kur'an i Kerim, kažu, mi držimo stvarno do Kur'an i Kerim. Ali kaže, što se tiče hadisa, kaže, no, ko nas obavizuje sa njim hadisom? I ona će od danas skinuti mahramu, ona će biti tako slobodna muslimanka, u jednom novom ruhu, u jednom novom pakovanju, nova ambalaža muslimanke, koja odgovara u tako tokovima, raznoraznim, i evropskim, zapadnjačkim, i istočnjačkim, samo odgovara kao tako. Ona miskin, kada je samo otvorila Kur'an, bilo gdje, nakon slučajno, što mi kažemo, samo da je otvorila, na toj stranici bi moralo nešto biti što je ukazuje na ono gdje je bolna tačka. Uzvišeni Allah kaže, atiju Allahe wa atiju Rasul. Pokoravajte se Allahom, pokoravajte se njegovom poslaniku, samo sam. I kaže, me jutaj Rasul, takad ata Allah. Ko se pokori poslaniku, pokorio se kome? Uzvišenom. I kaže, وَمَا آتَكُمُ الرَّسُولُ فَهُدُوهُ وَمَا نَحَاكُمْ عَنُهُ فَنْتَهُ. Ono što vam da, Allahu poslanik, to uzmite, ono što vam zabrani, to ostavite. A nije rekao ono što vam ja zabrani, ono što vam poslanik, sa osram, zabrani to, to ostavite. I kaže uzvišeni Allah, فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. I neka se dobro paze oni koji se suprotstavljaju naređenju njegovu, da ih kakva iskušenje ne zadesi, ili bolna patnja ne snađa, koji se suprotstavljaju naređenju poslanika Muhammeda, samo sad.
I kaže uzvišeni Allah, kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Reci, ako Allaha volite, mene slijedite. Allah će vas voliti i grijeha oprostiti. Mene slijedite. Pa ne trebamo Allah poslije, mi tebe slijediti kad mi imamo Kur'an i Kerim. Ne, hoćete da vas Allah voli, tako uzvišeni Allah kaže u Kur'anu. Mene slijedite. I kaže stvoritelj Tebarake wa Teala, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلُ جَنَّاتٍ. Ko bude pokoran Allahu i njegovom poslaniku, uvešće ga u džennet. I kaže svevišnji stvoritelj Tebaraka wa Teala, وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ. Nema pravo ni vjernik, ni vjernica kada uzvišeni Allah nešto odredi i njegov poslanik, ali sve po svome nahođenju postupe. I kaže uzvišeni Allah, kojim tu te je uhude, tedu, a ako mu se pokorite, to jeste poslanik, kaže, vi ste neuputni. I kaže, ja, nema u Kur'anu ništa. Hadisi koji su došli u tevar, u pojašnjenju, Kur'an je došao u mnogo slučajeva sažet, a pojašnjen je praksom poslanika, sa osvrame, kaže, Allah poslanik, meni je dat Kur'an i ono što liči Kur'an. Šta je to? Sunnet, koji pojašnjava Kur'an. I zamislite vi koliko je islam široka, znači, propisi islama i tako dalje, jakaj, hiljade i stotine hiljada knjiga je napisano u istinu. Da kažemo milioni, ne bismo pogrešili. Pa je Kur'an došao kao osnov i sunnet poslanika došao da to pojasni i nakon toga to nasledili islamski učenjaci i o tome govorili. I to nikada nije bio predmet spora među islamskim učenjacima kroz generacije. Uprotivno, da kažemo, prihvatamo Kur'an bez sunneta. Dobro. Ne moraš vjerovati u pojavu Deđala. Jer o Deđalu nema ništa u Kur'anu. O Mehdi da ne govorim, jer Mehdi, o Hadisu, o Mehdi su puno slabiji od Hadisa, mislim, na nižoj deređi, iako ih ima 8 vjerodostojnih, ali su na nižoj deređi od koga? Od Hadisa koji govori o pojavi koga? Deđala. Pa bi mnogi događaji koji će biti na sudnjem danu, ne moraš vjerovati. Ne moraš vjerovati u mnoge vrste šefata, ne moraš vjerovati. Dosta to, jer nije spomenuto u čemu? U Kur'anu. Žena, kada se nalazi u ciklusu mjesečnom, mora klanjati i mora postati. Je li tako? Pa ako uzmeš Kur'an, mora. Gdje je u Kur'anu to zabranjeno njoj da čini? Odnosno, gdje je oslobođena toga? Nego oslobođena, znači, hadisima poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Čovjek ima pravo da opći u analni otvor sa svojim suprugom. I to nema zabrane u Kur'anu toga. Čovjek ima pravo da klanja namaz koliko želi rekiata. Klanjaš podne, dva rekiata, ali bar ostiš da si malo agilni da se nešto klanja, 6 rekiata. Nikakav problem nije, jer nema u Kur'anu broja rekiata. I ja kad klanjam podne, dva rekiata, a ja u mjestu boravka u svojoj kući, ne smiješ mi pregovoriti nikam. Jer su ti kazi, boj se Allaha, Allahova knjiga ne govori tako. Kada bi kazali čovjek klanja i nije donio početni tekbir, niti je predoselio. Kaže mu, govorim, ti mi donesi osnovna dva rukna, početak i kraj namaza, nemaš. I još imaš dva, ili jedan rekiat, kako ti pogodi, ili tako. Ne bi čovjek ništa od toga znao. Dobro. I još nešto drugo. Broj namaza dnevni. Koliko ja trebam namaza dnevni na klanju? Nema jasno u Kur'anu. Imaju namazka vremena spominute s koji se razumije. Ekim salate li duluki šemsi ila gasakim da idemo Kur'an al fejr, inne Kur'an al fejr kjana mešhuda. Znači imaju ajeti s koji bi se moglo šta? Fesubhanallah hine tum sunemo hine tuspimo. Znači, moglo bi se zaključivati da imaju namazi ujutru, da imaju navečer, ali to sve zaključici. Nigdje nema jasno spomenuti, jer ova neće, ova doktorica, ona neće šta? Ona neće nego jasno, nema u Kur'anu mahrama. Nije spomenuto mahrama. I ona hoće riječ. I kosa. Ne smije da se vidi. Mora, znači, hoće precizno. Ne moraš, znači, klanjati pet. Ja danas kad klanjam tri rekiata, bolje nego ništa.
i ne može mi niko pregovoriti. Nijedan efendija me zemlje ne može pregovoriti muftija, zato što sam ja klanjao samo tri rekiata. Po broju, jel tako? Jer uzmem onako kako mi je odgovara. Zekijat. Dajem zekijat. Imam 10 firmi, ne znam s koja bolje postoje. I ja dam 3 marke zekijata. Kažem, ja 3 marke budem, o to je, ali to je od srca. Ja 3 marke od srca. Kaže, ne moraš 2,5%, kaže, koliko? Daj, evo, Allahova knjiga, molim te, gdje to piše 2,5%? Marka, 2, 3, znači moraš dati nešto. Od draga srca koliko daš, daj, ali nije precizirano koliko moraš šta dati. Hadž dolazi i ja odam u Ramazanu na hadž. U Ramazanu da ovim hadž. Kažu, pa kako ćeš u Ramazanu ovaj hadž? U Kur'anu se kaže, el hađu ešhurum malumat. Hadž je u poznatim mjesecima. Poznatim mjesecima. Za mene je Ramazan i poznatim mjesecima. Ja ne vidim poznatijeg od Ramazana. Najbolji mjesec, to je poglavar mjeseci. I ja odam u Ramazanu i to je još Ramazan, zamisli, i hađ. I ja obavim hađu Ramazanu i nemaš pravo da mi prigovoriš. Sve to ti što ti zaključuješ poznatim mjesecima, to je sve zaključci. Ja hoću da meni se kaže, moraš obaviti na Arefatu biti 9. čega? Zulhidžeta. Na Arefatu moraš boraviti 9. Zulhidžeta. To hoću da mi tako stoji u Kur'anu. Nema, ja obavim. Tako što će ići, leti se dole i sve hađije i gužve i tako dalje. U zimi odletiš dole. 3 dana boraviš u obredima, 4 i to je, znači bacaš kamenčiće, nema nikoga, ne gužvaš se. I to sve prođe tako, jel, i ne može ti niko progovoriti. Postiš, čovjek posti, dok posti ne može imati intimni odnos sa ženom. U Kur'anu ima tako, uhile lekom nevete sijamir rafesur ila nisaikum. Da je dozvoljeno po noći čovjeku da ima, pa kažu, po noći ako imaš, znači po danu je zabranjeno, može se prihvatiti u redu. Ali čovjek ode i on se samo zadovoljava u Ramazanu. I ništa nastavlja posto, on malo posto i čeka na tako. Iftari sa džematlijama i sve potama. Razno razne zabrane trgovine koje imaju, vrsta trgovinskog poslovanja, harama koji imaju. Sve, ništa o tome ne možeš govoriti, sve što nije spomenuto u Allahovoj knjizi, znači ne možeš kazati da je to zabranjeno. Možeš oženiti ženu i njenu tetku, s očeve i s majčine strane. U Kur'anu je došlo šta je zabranjeno, nemoj mi molim te to hadisma, što je došlo u hadisma, ništa ja to plaho ne, to je mene sve šubheli, ja, on želi da ima ženu i njenu tetku za drugu ženu. I dovede tetku iz jedne i iz druge strane, bavio malo. Hoće onda ima ženu i pije tetke. I ne možeš mu ništa kazati, jer je ta zabrana došla po muslima u sahibu hadisu, ali, je li tako, budući da smo tako došli do velikih deređa, mi muslimo sahije za nas krajnje upitan. I dođe ti efendija i popne se na minber i stavio sebi ovako debelu zlatnu ogrlicu, ono, narukvicu i lančić i prste zlatne. I još džube od svile, sija se. I drži on, inna alhamdulillahi ta'ala, kaže ljudi, bojite se Allaha, držite se kitava i sunneta, držite se Allaha. Pa kaže efendija, to je haram, ne može muškarac svilu obući zlatu, to je muškarac haram. Haram? Ja ću to nekje u Kur'anu piše. Sve zabrane što su došle u Kur'anu, u hadisima, nije, braći, imate enciklopedije zabrane, što je štampano. Stotine, hiljade hadisa o zabrani, mnogo toga nema u Kur'anu, nikakvog ni šareta u tom nekako. Pogledajte koliko su ljudi smijali. Hoće žena da ima 2 muža. 3. Hoće ono da imaju Amerikanca i Japanca, jednog iz Južne Afrike. Hoće da ima raznoraznog, jel tako, raznoraznih boja, da to u kući, jel tako, da tu bude prepoznatljivo. I ona se uda za trojicu. I mi kažemo, ne može tako živa bila, ti se ne smije, ti možeš imati jednog muža i kad ta bračna veza prekine, ima proces koji ima vrijeme koje mora proći da se udaš za... Gospodine, molim vas, gdje je to jasno spomenuto da ja ne mogu u isto vrijeme, znači, sklopiti 2 bračne veze. Bućkuriš napraviti od vjera, nije bućkuriš, braćo, ta vjera takva, bez sunneta, ona je bliža svemu nego islamu. To ima sa islamom ništa.
I islamski učenjaci složi da onaj ko odbaci sunnet koga ne prihvata, odbaci sunnet u potpunosti, da to ne može biti musliman. Bez razilaženja. Ne postoji ni pola alima, ni četvrta alima, da je rekao čovjek koji odbaci sunnet i neće da se vraća na sunnet, samo uzima Kur'an, da to može biti musliman. Takav alim ne postoji. I ljudi danas dođu i kažu sledbenici Kur'ana, vi ste sledbenici dalaleta. Jer oni ne kažu sledbenici Kur'ana, u smislu sledimo Kur'an i sunnet. Nego odbacivamo sunnet, a sledimo šta? Jer tako ti goditi, tako, mnogo toga nije rješeno, tako. Mnogo toga nije ovaj... Možeš se i drogirati, možeš na što hoćeš. Bandit biti u ruhu islama. Imaš obor islama na sebe i bandit. Čovjek radi harame, ono što je zabranjeno, zulum čini drugima, jer to nije jasno na takav način spomenuto u Kur'anu. Allahu akbar, Allahi. Samo da kažem, Gospodo naš, nemoj nas kazniti zbog ono što govore, onoga što govore glupaci među nama. Da uzvišeni Allah pošalje na nas kamenje i rijeke da izde i mora da nas potope i da pošalje vatru s nebesa da nas pali, ne trebamo se čuti, mi to zaslužujemo. Ili jedan dio takvih ljudi. Zamislite vi kakav bereket u društvu u kome se sunnet poslanika sa osrem pato se potare sa njim, ako smijem tako kazati, i kaže se mi sledimo Kur'an. A naša ulema je uložila sto puta veći trud u očuvanju sunneta nego u očuvanju Kur'ana. Pravila u očuvanju Kur'ana, to je preneseno sa generacije na generaciju, i debate, došlo i zabranjeno. Ali ulema znala do čega će doći pojedinci. Pa su došli i ispitivali od harfa do harfa. Da sačuvaju sunnet poslanika. Pa nije sve u čovjeku koliko može praktikovati. Praktikuješ koliko možeš, trudiš se. Ali da znaš šta je hak i šta je istina i kojim putem trebaš hoditi, to je najveća blagodat. Naravno, može čovjek ime zadovoljiti, jasno. Ali bolje je znati istinu i da ne su stanju da je praktikuješ, nego se zaputi putem trnja i mraka i ne znaš gdje ćeš izaći i na što ćeš udariti. Jer čovjek koji zna istinu, uvijek kaže, ne valja ovako, ja znam da nije ovako, ja se promijenim. Ali zamislite čovjek koji kaže, u sunnetu poslanika, sad nije spomenuto to, i dovodi upitnim neke stvari koje nisu bile poznate kod islamskih učenjaka nikada. Rasprave koje se mogu čuti na televiziji se ljudi raspravljaju, vjerujte da se to ne može, da nismo pojmili nikada da se tako nešto može čuti u vrijeme onih prijašnjih, onih vladara, što su bili, koje su ljudi smijenili. Nikada se nije moglo čuti u njihovo vrijeme raspravljati ono što se danas raspravlja na televiziji ili kod muslimana. Da izlaze ljudi i da negiraju osnovne, znači, sve što je došlo u hadisima, jednostavno, znači, to se negdje potisne u sjenu, ne smiješ to ni spomenuti. Sramota da spomeneš nešto što je došlo u hadisima. Kaže Gospod da to nema u Kur'anu, molim. I zato dok vam čovjek kaže to nema u Kur'anu, odmah kaže, ti si rekao sve osam. Ne treba ti nikom, ti si kazao ko si šta si, dok ti kaže nema nešto u Kur'anu. Nema u Kur'anu, ali ima u sunnetu poslanika sa osam našta, koja je sunnet vjerodostojan potvrđen. To je zabranjeno, znači, najstrožije je zabranjeno negirati. Ali eto, dešava se i to. I to se ljudima dešava. I onda kažemo, negdje nam tamo neko zabranjuje da žene muslimanke ulaze u nekakve instance, institucije, da nose hidžabe, da ne znam. Pa nije ni čudo. Kad oni koji bi trebali da brane to i da im to bude simbol, ja tako, kažu, ne treba to jer nije to zaštitni znak islama, nije to ovo, nije ono. Sunnet je lađa nubala i sam. Ko se u nju ukrca, spasio se. I ne može, i na sudnjem danu uzdišen je Allah, neće primiti islam osim koji je bio posudan. Mora biti djelo radi Allaha i mora biti u skladu sa sunnetom poslanika za ostavu. Ta dva šarta ulema, složna da djelo ne može proći bez.
istinu. Jer ne poznaju se, braćo, mu'mini pravi, ne kažem da smo to mi, Bože, sačuvali. Treba se čovjek truditi da bude što bolji može. Ali mu'min se poznaje u iskušenju. Kad dođe iskušenje, svako ti nešto nudi. Svako ima robu koju ti prodaje, lijepo upakovana, balažirana i kaže, dođi kod mene, ovako je. A ti vidiš da je to suprotno sunnetu poslanika, i da to tako ne. I ti kažeš, ne, ja znam šta je meni, moj gospodar, red. Drži se zubima za to što si naučio i slijedi to. A to, dan ovako, dan onako, malo ideš u jednu grupu, malo u drugu, tragaš za istinom, ti se ispitivaš, ti uđeš, malo pa s jednom skupinom ideš dvije, tri godine, ispitivaš šta je to. Pa nakon toga odeš drugom skupinom, pa dvije, tri godine ispitivaš šta je to. Nema potrebe da ti ulaziš ni u bilo kakvu skupinu da bi ispitao i došao do istine. Ti sebe samo izlažeš problemu. I zato vidite ljude, jedan dan dođe, ne znam, dođe u djelabi. Drugi dan dođe u maskirnom odijelu. Treći dan dođe, on u kapu stavio ovako na opičke. Četvrti dan, ne znam, svaki dan novine kakve. Četvrti dan, ne znam, nema nikako kose. Peti dan, kosa mu duža od brade, nakon toga brada kraća nego kosa. Brkovi duži nego brade nikako nema. Reci mi, živio, kakav ti, šta ti slijediš, kakav menež ti slijediš? Pa ti nisi u startu naučio šta i kako, ti možeš promijeniti meselu, dvije, tri, četiri, nije problem. To je priroda da čovjek nešto nauči pa vidi da je pogrešno, da ima jači argument, to se promijeni jedno pitanje i ide dalje čovjek svojim putem. Ali ima nešto što je menheđ čovjekove vjere i shvatanje, razumijevanje vjere, što ne treba mijenjati. I što ostaje, znači, stabilno što ostaje fiksno. I ušao je kod nje, pa ga je ubila i kaže onda je ustala da kaže ubila si džina muslimana. Pa kaže, a što ulazi kod žena poslanika sa osnovom, bez dozvole. Pa kaže, on nije ušao kod tebe, nego kad si bila, kaže, u potpunosti, kad si bila obučena, on je tad ušao. Pa je naredila da se 12.000 dirhema da kao iskupina. Iako je to došlo u snu, ona nije bila dužna da to uradi, jer snovi Ajše ne moraju biti nužno. Samo snovi poslanika, u njima nema šeitan udjela, tako. Iako su najbolji, a Ajša je među najboljima definitivno, najpreći da imaju najistinitije snove, međutim, ne može biti snovi Ajše ubiti kao snovi poslanika, sa osam to definitivno. Međutim, ona je svoje velike bogobojaznosti, takve, znači, naredila, pa se čakaju da je robove oslobađala, zbog toga nekoliko robova da je oslobađala. Ove kućne zmije koje imaju, u lema se razilazi, je li to vezano samo za zmije Medine? Ili je to općenito, dunjalno? Pa jedni kažu, ne, to se tiče kućne zmije, ako se tiču Medine, samo. Nije to svugdje tako. Dok je ispravnije mišljenje, Allahu alem, da je to općenito, kako je odabrao autor, to mišljenje, Kurtobi, da je to općenito. I onda se razilaze kako to biva, kako se traži, znači, da ta zmija iziđe, koliko dugo se traži, je li dovoljno to jedan put kazati? I doma ti se kaže i to tri dana tražite, a drugi put kaže tri puta recite. Pa je li dovoljno samo tri puta kazati? Znači, u isto vrijeme, ili u razmacima, intervalima, ili moraš čekati tri dana. U svega toga se, znači, ulema razilazi velikim razilaženjem. Šta će se kazati, na koji način, preklinjem te ugovorom koga si uzela od Nuha, ale i selam, i koga si uzela od Sulejmana, ale i selam, da iziđeš, slič. Ima o tome i hadis koji bi mogao proći. Imaju u stvari prakse ashaba, hadis je daif, ali prakse ashaba ima da su o tome nešto govorili, odnosno Tavina, Abdurrahmane, Debilejle i drugi. Uglavnom nije od poslanika, sa osam ništa potvrđeno o tome kako da se kaže,
nego došlo samo da se spomene, znači da traži se da ona iziđe van kući. Naravno, naše vrijeme kada mi živimo, ovo je puno rijeđe. To vrijeme su bile tako, mogao je tigar ući u kuću. Tako, negdje ispod krova se provuče i uđe. Danas je to tako, sve je zatvoreno, tako hermetički skoro. Ne može, znači, tek tako, ne može zmija uz fasadu u kuću. Sve je to, sve se razlikuje. Međutim, poznavati propis nije suvišno. To je propis dina, pa ako se desi, čovjek zna propis. Čovjek, je li tako, sunet da čovjek pogleda svoju postelju prije što pođe spavati. Iako to kod nas ne može čovjek očekivati, tako da nađe zmiju u svojoj postelji danas. To je više nego rijetko. Međutim, doće nekad vrijeme, otićeš planinariti sa muslimanima, tako, roštit, spavat ćeš negdje napolju, tako. Pa da primjeniš taj sunet, da pogledaš, primjenio sunet, šta? Poslanika, sam bar jedan put u životu da ga primjeniš, bit ćeš onaj, kako kaže imam Ahmed, on je jednog dana uradio hijjamu i pozvao hadžama da mu plati. Pa kažu što, kaže, nisam nikakve potrebno za hijjamu, ništa. Kaže, ima hadis da je poslanik sam pozvao hadžama pa mu platio, a kaže, to je hadis po kome nisam radio. Pa sam htio da radim po tome hadisu. Da ne bude da sam umro, a ima hadis po kome nisam šta? Postupio. A ulema kaže, jedan put dok postupiš po hadisu, ti se tretiraš od dehlul hadis. Od tog, da si ti sledbenik tog hadisa, jedan put uradiš po njemu. Znaš što, čovjek nema potrebe, jeli, nema mogućnosti da to češće uradi, pa bar jedan put da uradi, smatraće se oni koji nije zapostavio taj šta. Taj sunet u potpunosti. Dobro. Dovršit ćemo inša Allah ajet našem. Allah.